UFC sezona se približava kraju, a vodeća svjetska MMA promocija je za sam finiš godine ostavila dva vrhunska eventa. Prvi od njih ćemo pratiti 21. prosinca iz dalekog Baruerija u Brazilu. Iako priredbu predvode bivši prvaci Lyoto Machida i Renan Barao, nas će zanimati novi UFC nastup Igora Pokrajca. The Duke ganja za njega važnu pobjedu protiv domaćeg asa Marcosa Rogerija de Lime. Podržite Igora i pratite UFC Fight Night 58 uživo na Fight Channel Pay-Per-View. Noć sa subote na nedjelju 21. prosinca. Izravni prijenos počinje u 4 sata iza ponoći.